Dobroveče u dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. U svetu se danas raznim manifestacijama slavi Međunarodni dan žena kao deo borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Međunarodni dan žena obeležava se 8. marta širom sveta u znak sećanja na demonstracije američkih radnica u Čikagu 1909. godine i marš više od 15.000 žena u Njujorku koje su tražile kraće radno vreme, bolje plate i pravo glasa. Dan žena ustanovljen je na drugoj međunarodnoj konferenciji žena socijalista 8. marta 1910. godine u Kopenhagenu na inicijativu Nemice Klare Cetkin, tadašnje liderke ženskog radničkog pokreta. 8. marta obeležile su i brojne institucije i organizacije u Novom Pazaru. Mladi iz Sandžačke demokratske partije su delili ruže. Muzej Rasi je obezbedio besplatan ulaz za dame, a Savet za rodnu ravnopravnost podršku. Drage dame, srećan vam 8. mart. Gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševa sastao se sa ambasadorkom Velike Britanije u Srbiji Sean McLeod. Partnerstvo sa ambasadom Velike Britanije i lokalni potencijali grada, na čijem razvoju će u narednom periodu počivati saradnja, neke su od tema susreta. Kako su predstavnici mlade populacije prepoznati kao jedan od najvećih potencijala i stožer budućnosti zajednice, saradnja će između ostalog biti nastavljena kroz podršku različitim vrstama omladinskih programa, kroz unapređenje kvaliteta formalnog obrazovanja i van nastavnog sistema sa sticanja znanja, kao i kroz podršku preduzetništvu i IT sektoru. Tokom današnje posete ambasadorka Velike Britanije u Srbiji, Sean McLeod, izjavila je saučešće građanima Novog Pazara zbog stradanja 4 maloletne dece u požaru koji se desio pre nekoliko dana. Dom zdravlja je u saradnji sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom organizovao predavanje pod nazivom Tvoje zdravlje u tvojim rukama u svečanoj sali Kulturnog centra u Novom Pazaru u utorak 7. marta. Cilj ovog predavanja je naglasiti važnost vakcinacije protiv COVID-19 i potaknuti građane na odgovornost u zaštiti vlastitog i tuđeg zdravlja. Šta je to što će građani večeras čuti? Zašto treba da primu tu vakcinu? Čuće šta je bivalentna vakcina, čuće koje su indikacije i zapravo njena primjena i sva istraživanja na nivou svijeta koja su urađena za promociju ove vakcine. Vakcina je bivalentna i ona se koristi u vakcinaciji protiv dva soja. To je taj originalni vuhanski sloj i drugi sloj je omikron koji je popularan trenutno u svjetskoj populaciji. Najbitnije od svega toga čući razloge zbog čega trebaju da se vakcinišu i zbog čega trebaju da se odazovu ovom skupu i skupu za vakcinaciju. Ukratko, zbog čega bi trebali da se odazovu uopšte vakcinaciji? Najbitnije od svega toga jeste da se spreči teži oblik bolesti. Iako ljudima, građanima Srbije i cijelog sveta deluje da više korone nema i da je ona daje slabu kliničku sliku, postoje slučajevi gde se ta klinička slika znatno razvija i dugo traje. I pacijenti budu smešteni u bolnicama, čak neki završe i smrtnim ishodom. Bitno je da spriječimo te teže oblike bolesti i vakcinacije. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog ističe važnost borbe za prava povodom Međunarodnog dana žena. Tokom 2021. i 2022. godine izrađeni su nacrti i predlozi propisa iz ove oblasti koji su rezultirali usvajanjem Zakona o rodnoj ravnopravnosti i Strategije rodne ravnopravnosti za period od 2021. do 2030. godine. Postoje problemi poput rodno zasnovanog nasilja, čemu se pridaje posebna pažnja zbog porasta broja femicida u Srbiji. Ministarstvo apeluje na žrtve da prijave nasilje, a sve građane poziva da doprinesu svesti o rodnoj ravnopravnosti u društvu.
Žene koje danas na Međunarodni dan postanu majke u Novom Pazaru dobit će jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 20.000 dinara. Odluka je donesena od strane Saveta za rodnu ravnopravnost i Gradskog veća grada Novog Pazara kao osmomartovski dar i podrška majčinstvu. Savet će pružiti pomoć jednoj ženi preduzetnici koja se bavi poljoprivredom na seoskom području, dodeljujući joj 30.000 dinara. Hamida Medović, vlasnica je gazdinstva iz sela Sebečevo, majka je osmoro dece. Njeno gazdinstvo vodi ona, a u tome i pomažu ćerka Adela i najmlađi sin. Posjeduju više od 250 košnica, te se uglavnom bave proizvodnjom meda, ali i uzgojem voća i povrća. Kao uspešnu ženu na selu, nju su danas obišli predstavnici Saveta za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti, kako bi se upoznali sa problemima i izazovima sa kojima se žene na selu susreću. A u cilju razvoja ženskog preduzetništva, posebno u ruralnom području, gde je minimalno zastupljeno. Savet za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Novog Pazara sprovodi niz aktivnosti povodom 8. marta Međunarodnog dana žena i deo tih naših aktivnosti je upravo obilazak seoskog područja, nosioca gazdinstava, ali pre svega želeli smo da nosioci gazdinstva budu upravo žene. U poslednje vreme i na nivou naše države, pre svega vodi se računa o seoskim gazdinstvima i naročito o ženi. To ekonomsko osnaživanje žena je jedan od prioriteta, osim drugih nekih zadataka kojima se bavi rodna ravnopravnost. Ovo je jedan od prioriteta i jedna od najbitnijih karika ekonomsko osnaživanje žena. Podrška ženi na selu je jako značajna, kaže Adela Medović, koja je zahvalna što su je članovi Saveta za rodnu ravnopravnost grada Novog Pazara danas posjetili. Većina poslova obavljamo mi, ali inače i da mi nije brat oko fizičkog poslova, ne bi mogla sve ni ja sama. Ali što se tiče, većinom poslova radimo, ja i mama. Više ja. Koliko je značajna jedna ovakva podrška Saveta za rodnu ravnopravnost da na ovaj način se osnaži žena na selu? Pa veliko znači, svakoj ženi treba podrška, da ima oslonac. A kada žena ima oslonac, na nekoga da se osloni, da je neko daje savete kako treba i šta treba da radi, mnogo je lakše. A jel svakoj ženi je teško samo da počne neki posao. Ali inače kad ima neku podršku, nekog sa strane koji daje savete kako treba, onda je mnogo lakše. Savez za rodnu ravnopravnost svake godine organizuje brojne aktivnosti povodom Dana žena. Jedan od ključnih ciljeva lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost grada Novog Pazara je ekonomsko osnaživanje žena. U to ime smo akcenat dali ženama, nosiocima poljoprivrednog domaćinstva u seoskom području. Imali smo čast da posetimo gospođu Hamidu Medović, koja se bavi proizvodnjom meda i koja živi u selu Sebečevu. Grad je i za gospođu Hamidu izdvojio simbolična novčana sredstva kao podsticaj ženi za 8. mart. Zaključili smo, ali i neke statistike govore, da su od ukupnog broja nosioca gazdinstava samo 5% procenata žene. Njima treba podstrek, podrška, pomoć, kako bi se osmelile da započnu samostalno neki posao. Žene koje danas na Međunarodni dan žena postanu majke u Novom Pazaru dobit će jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 20.000 dinara. Savet za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Novog Pazara svakog 8. marta organizuje i sprovodi aktivnosti. Naše aktivnosti danas se naravno odnose na naše drage dame. Mi smo u Savetu doneli odluke koje su usvojene u veću grada Novog Pazara. Iste se tiču naših porodilja. Danas i svakog 8. marta grad će dodeljivati novčane poklone za sve porodilje koje 8. marta na svet donose bebu ili bebe. Muda Rizović je istakla da će Savez za rodnu ravnopravnost tokom 2023. godine imati brojne aktivnosti koje doprinose boljem položaju žena i tome da Novi Pazar bude grad jednakih mogućnosti. Iskoristila bih priliku da u ime Saveta za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti svim našim sugrađankama u ime Saveta čestitam 8. mart, Međunarodni dan žena.
Članovi foruma mladih Sandžačke demokratske partije tradicionalno su danas delili ruže građankama Novog Pazara. Poklon su dobili pacijenti zaposleni u Novopazarskoj banji, gerontološkom centru i opštoj bolnici. Deljenje ruža tradicionalno je počelo u opštoj bolnici Novi Pazar, gde su ružama obradovani zdravstveni radnici, ali i pacijenti. Omladinci Sandžačke demokratske partije su na Dan žena poručili da se SDP zalaže za socijalnu jednakost u svakom smislu, jer je, kako je istaknuto, položaj žene u društvu jako bitan. Najveća gužva bila je u centru grada, gde je veliki broj građanki Novog Pazara dobio ružu. Kao i svake godine, forum mladih učestvuje u realizaciji podela ruža našim sugrađankama. Osim osmeha, lijepog ponašanja i dodela ruža, možemo samo ulepšati ovaj dan. Sandžačka demokratska partija ovim danom i ovim lijepim gestom želi ukazati na rodnu ravnopravnost, socijalizaciju i solidarnost kao položaj žena u našem društvu. Danas na gradskom šetalištu u Novopazarskoj banji, u zdravstvenom centru kao i u domu za stara lica bit će podeljene nekoliko hiljada ruža. Još jednom u ime Sandžačke demokratske partije i u ime foruma želimo čestitati 8. marta. Kao što je svima poznato, naša stranka svake godine ovaj dan posveti našim nanama, majkama, sestrama i ćerkama. Usput ja želim da čestitam današnji dan i da zahvalim svim ženama u moje ime i u ime Foruma mladih za sve što rade za nas. Ružama za Dan žena već tradicionalno članovi foruma obradovali su sve koji su danas se našli u Novopazarskoj banji, ali zaposlene i korisnike gerontološkog centra Novi Pazar. Savez slepih i slabovidih i Savez gluvih i nagluvih organizovali su za svoje članice proslavu 8. marta. Međunarodni dan žena obeležen je uz poklone, cveće i prigodnu zakusku. Udruženje gluvih i nagluvih i Savez slepih i slabovidih danas slave Dan žena. Za članice smo organizovali jednu zakusku uz onako prigodne poklone. Ovo je retka prilika da smo svi na jednom mestu u istom danu, tako da ovo je jedno neformalno druženje gde na kraju krajeva i planiramo neke aktivnosti u nekoj skorijoj budućnosti. Ja bih se ovom prilikom zahvalila prvenstveno gradskoj upravi koja nam je sve ovo omogućila, kao i našim mnogobrojnim prijateljima koji su uvek za nas svake godine. To su Haritrade, Team Trade, Premija, Slastičar na Hani, Mantije Big, Sidro i Svepucač. Dugogodišnje sam ovde član, tako da povodom 8. marta i želim da čestitam i ovoj našoj organizaciji i celom svijetu ženskom polu, znači majkama, sestrama. Tako da smo ovde danas ugošteni. Poklon smo primili skroman, ali ipak imamo pažnju veliku i organizacija Slave slepi. Nikad nas nisu dosta zaboravili, neće oko Bog dani u buduće, da smo zadovoljni. Prigodan je posluženje, poklon i ja se zahvaljujem mnogo i vašoj televiziji i našoj organizaciji. I svi da su živi, zdravi i srećni povodom 8. marta i tako dalje. Novopazarski muzej RAS je odlučio da u čast Međunarodnog dana žena pruži besplatan ulaz svim damama koje žele da uživaju u bogatim postavkama koje ovaj muzej nudi. Direktor muzeja Elmir Habibović rekao je za Radio Televiziju Novi Pazar da će ovaj gest omogućiti damama da besplatno uživaju u muzejskom iskustvu i da se još bolje upoznaju sa bogatim kolekcijama koje predstavljaju kulturu i tradiciju ovih prostora, arheološkim zbirkama i drugim postavkama. Ova inicijativa je sjajna prilika da se obeleži ovaj važan datum i naglasi značaj uloge žena kroz istoriju, rekao je on.
U toku je podela merkantilnog kukuruza vlasnicima poljoprivrednih gazdinstava, kojim je pripao po javnom pozivu, a iz Republičke direkcije za robne rezerve. Grad Novi Pazar poljoprivrednicima je obezbedio da kukuruz preuzimaju u Novom Pazaru umjesto u Inđiji. Podeli je prisustvovao i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Piševac. Poljoprivrednicima koji su ostvarili pravo pripalo je po 240 kg merkantilnog kukuruza po mlečnom govedu. Podela se odvija već nekoliko dana, a grad Novi Pazar je poljoprivrednicima obezbedio da kukuruz preuzimaju u Novom Pazaru umjesto u Inđiji. I to znači dosta da bi ja nosio džakove, podela, pakujem, to je mnogo veliki posao, a ovako sami vidite da to ide brzo. Podeli je prisustvovao i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Nama je cilj upravo da pomognemo naše poljoprivrednike, tako da ovim putem zahvaljujem se državi koja je upravo ona donirala ovaj kukuruz. Grad Novi Pazar je platio prevoz i pakovanje u vrednosti 1.960.000 dinara. Mi iz godine u godinu izdvajamo sve više za poljoprivredu, tako da smo ovogodišnjim budžetom izdvojili 20 miliona i ove godine po prvi put smo formirali fond za poljoprivredu, čija je ukupni fond vrednost 6 miliona dinara, tako da je to ukupno da je 6 miliona dinara. I na ovaj način želimo da kažemo da podstaknemo poljoprivrednu proizvodnju, jer vidimo jedan ogroman potencijal našeg grada i okoline u razvoju poljoprivrede, tako da ćemo nastaviti dalje da pomažemo naše poljoprivrednike. Poljoprivredna savjetodavna stručna služba osim podele u Novom Pazaru koordinira i podelom kukuruza u Tutinu i Sjenici. U Novom Pazaru pravo na donaciju ostvarilo je 205 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Slede minuti za sport u Dnevniku Radio Televizije Novi Pazar, zato je ovdje Miljan Minić. Miljane, o čemu večeras govorimo o sportskom bloku? Najviše o seminaru fudbalskih sudija i delegata, dva dana u Novom Pazaru, lepo sportsko druženje, a govorit ćemo i o karatu. Novi Pazar je tokom dva dana ugostio službena lica zonskog stepena takmičenja iz Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, kojem je prisustvovalo 54 sudija i 34 delegata. Čelnici regionalnog saveza izrazili su zadovoljstvo sadržajem, a za domaćina su imali samo reči hvale. Obavezni seminar službenih lica Šumadijsko-Raške i Podunavsko-Šumadijske zone prvi put je održan u Novom Pazaru. Osnovni cilj bila je edukacija sudija i delegata koji su upoznati s izmenama pravila fudbalske igre i dobili su instrukcije za prolećni deo prvenstva u tekućoj takmičarskoj sezoni. Sudije su na delu prezentovale nivo fizičke spremnosti i poznavanja teorije, a delegati su rešavali testove na temu pravila i propozicija. Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan načinom kako je organizovan, kako je protekao i kako je sproveden seminar, jer svi su pokazali da su vrhunski profesionalci, a ove naše sudije koje su mlade sudije između 20, 22, 3 i 4 godine nisu imali priliku da do sada učestvuju aktivno u ovom radu i da se na ovakav način edukuje, a nama je osnovni cilj ne vođenje politike Fudbalskog saveza, već edukacija sudija kako bi pravila fudbalske igre i na najbolji mogući način sprovodila i kako bi na najbolji mogući način sudila poverene utakmice ovog stepena takmičenja. Ovaj seminar četvrtog stepena takmičenja je stvarno vrhunski organizovan, pre svega zahvaljujući domaćinima, gradu, Novom Pazaru i svi ljudima koji su izašli u susret da se ovaj seminar ovako organizuje. Njima dugujemo veliku zahvalnost, a nakon toga posebnu zahvalnost dugujem svim članovima moje komisije, to jeste KUSA regiona Zapadne Srbije, predsjedniku fudbalske organizacije i svim njenim članovima koji su doprineli i omogućili da se ovaj seminar održi na ovako visokom nivou. Želim da čestitam sudijama i delegatima zonskog stepena takmičenja na uspješno položenom seminaru i isto tako da im poželim puno uspjeha u predstojećoj sezoni. Naravno, od ove godine uvedena je novina, četvrti stepen zonskog stepena takmičenja će se snimati. Jasna je želja svih prisutnih da region Zapadne Srbije zauzme mesto kojemu pripada u hijerarhiji Fudbalskog saveza Srbije, a čelnici ovdašnjeg regionalnog saveza smatraju da je to pozicija na samom vrhu. Nije prirodno da neki drugi regioni, makoliko bili bogati na ovaj ili onaj način, budu ispred zapada zbog toga što najveći region daje najviše reprezentativaca, najveći region daje najviše kvalitetnih sportskih radnika, najviše sudija, tako da mi trebamo da uradimo ono što je do nas
a svi oni koji čine zapadni region treba da urade ono što je do njih, a to je da rade časno, vredno, pošteno, da se trude da budu što najbolji mogući u svakom segmentu fudbala, a onda je do nas da eksploatišemo i da sve to prepoznamo i da ti ljudi napreduju onako kako napreduju region. Jedan od najboljih seminara organizovan do sada, a naravno organizovan je zato što ste nam vi ovde u Novom Pazaru omogućili takve uslove. Naravno, vaši operativci ovde, Emir, Jakub, Alko, stvarno su nam ljudi izašli u susret i sve što je bukvalno na poziv trebalo u minuti su rešavali. Mi smo malo bili i bezobrazni, neke situacije smo menjali terene, oni su nam izlazili bez pogovora u susret, a da grad Novi Pazar nije uspešan sada tako što je u svim sportovima i u košarci i u fudbalu, govori samim tim što činjenica da je infrastruktura ovde izuzetno, izuzetno dobra. Ocenu dvodnevnog druženja sa radnim prefiksom dao je i domaćin. U jednom trenutku mi je čak i bilo neprijatno koliko povala. Ljudi nisu očekivali ovakvu sportsku infrastrukturu, ovakav prijem, ovakve uopšte uslove, tako da smo veoma zadovoljni. Želim da se zahvalim novom predsedniku Fudbalskog saveza regiona Zapad što je odabrao grad Novi Pazar. Ovo je po prvi put da grad Novi Pazar bude domaćin jedne kvalitetne i prestižne, da kažem, manifestacije, odnosno kongresa ili seminara za delegate i sudije. Uslovi su bili dobri, učesnici zadovoljni. To nam je zapravo i bio i cilj. Želimo da ovo bude prvi korak dobre saradnje sa Fudbalskim savezom Srbije. Želimo da grad Novi Pazar ima ljude instalirane u Fudbalskom savezu, da kao grad damo veliki doprinos samom tom velikom sistemu. Predsednik Fudbalskog saveza regiona Zapadna Srbija Nebojša Živanović uručuje poklone ovdašnjim fudbalskim legendama poput Bajra Župića, preduzetnicima, saradnicima i sportskim prijateljima, kao i predstavnicima pazarskih klubova. Karatisti Novopazarskog Feniksa osvojili su 15 medalja u kvalifikacijama za prvenstvo Srbije u konkurenciji Poletaraca pionira i nada, koje je održano u Čajetini. Zlatne medalje u borbama osvojili su sami suvodolac kod muških nada rođenih 2011. godine u kategoriji do 47 kg. Imran Hasanović, pioniri 2012. do 40 kg i Sara Međedović, ženski nade 2011. do 45 kg. Zlatu u katama D klase pripalo Anita Filović, uzrastu pionirki rođenih 2013. godine. Srebrne medalje u borbama Feniksu su doneli Vasilije Ćirović, pioniri 2013. do 45 kg, Izet Misirlić, pioniri 2012. preko 50 kg, Kadir Islamović, muški nade do 45 kg, Jusufe Jupović, pioniri 2012. do 40 kg, Jene Međedović, ženski nade 2011. do 40 kg. Bronzu u borbama uzeo je Adijan Fazlić, pioniri 2012. do 45 kg, a u katama to je još pošlo za rukom Seni Sokolović, pionirke 2013. C klasa, Davidu Kovaljevu, muški nade 2011. C klasa, Niki Roglić, ženski nade 2011. B klasa i Emini Međedović, poletarke 2014. E klasa. Ekipnom bronzom okitili su se pioniri Feniksa u borbama. I na kraju reče dve o vremenu. Prema prognozama meteorologa, u četvrtak nas očekuju povremeni pljuskovi praćeni slabim vetrom. U Novom Pazaru minimalna temperatura iznosit će 1, a maksimalna dnevna 13 stepeni. Toliko u ovom dnevniku Radio Televizija Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenje.